Kragujevačka inicijativa je prvi multietnički dokument obnovljene demokratije i građanske kulture u Srbiji, koji je nastao protivno raspoloženju centralnih vlasti. Nevolja nove vlade i političke intonacije koju su doneli majski izbori jeste neozbiljno shvatanje procesa dugotrajnog i strpljivog, u kojem se volja za formiranjem regionalnih javnih servisa stvara. Otuda su demonstracije u Nišu kao prve nevladine demonstracije novoformirane političke vlasti u Srbiji, potpuno očekivana reakcija za one koji poznaju prilike i nespretnost novonastale inicijative Ministarstva kulture da se ukine zakonima, medijskom strategijom, inače izborena mogućnost formiranja regionalnih javnih servisa. Mi u Kragujevcu ne samo da treba da podržavamo niške stavove i platformu Kragujevačke inicijative, već kao stranka Zajedno za Šumadiju imamo obavezu da podignemo nivo pažnje kragujevačke javnosti nad ovom temom. Ne radi se samo o tome da smo mi već jednom telima branili nezavisnu televiziju Kragujevac od pripajanja Beogradskom javnom servisu, nego i o činjenici da danas istu tu nameru pokušavaju da sprovedu de facto isti oni ljudi koji su i kreirali komrakovljevsku viziju javnog informisanja u Srbiji. Mislim da će na najvišim instancama Srpska napredna stranka i vlada Republike Srbije morati da redefiniše ovaj nemušti i nespretni odnos Ministarstva kulture prema temi regionalnog javnog servisa, ili će možda upravo ona označiti početak kraja jedne bezbednjačko-osione politike koja se favorizuje u Srbiji.